نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed a.s. kaže: Allah Dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Ar-Rahim. Milostivi, onaj koji ima u obilju milosti za vjernike, onaj koji nagrađuje za dobra djela, prijatelj vjernika, dobrostiv u pogledu opskrbe svojih stvorenja.